Uz moju bih, dalje je bliže. A Udruženje osoba sa poteškoćama u razvoju Paralel i Udruženje studenta Medicinskog fakulteta u Tuzli Medikus zajedno realiziraju projekat prijateljsko takmičenje specijalne olimpijade Paralel koja će se održati u periodu od 23. do 26. aprila tekuće godine. Sa nama su danas Amar Hadžić i Azur Mehanović, lideri tima za sport prijateljskog takmičenja specijalne olimpijade Paralel. Dobar vam dan i dobro nam došli. Poštovanje i dobar dan vama i vašim gledalcima. Dobar dan, poštovanje vama i cijenjeni gledalci. Hvala što ste nas pozvali u emisiju. Hvala vama što ste se odozvali i došli čak iz Tuzle da budete dijelom naše emisije. Specijalna olimpijada Paralel održava se četvrtu godinu za redom. Međutim, da krenemo nekako od začeća same ideje. Kako je uopšte nastala ova ideja? Dakle, prijateljsko takmičenje specijalne olimpijade je počelo prije 4 godine. Mm-hmm. Prve godine mi smo to radili u sklopu Tuzla Brain Weeka, sljedeće godine smo radili sa Udruženjem studenata medicine u Bosni i Hercegovini, a zadnje 2 godine radimo sa studentskim vijećem Medikus u Tuzli. Dakle, ideja ovog projekta je počela tako što smo vidjeli da u društvu imamo određenu populaciju koja je marginalizirana. Dakle, oni nisu tu sa nama, nisu uključeni u sva dešavanja koja se dešavaju u našem gradu. Pa smo odlučili da napravimo nešto kroz edukaciju i sport kao najlakši način da i njih uključimo u sva dešavanja u našem gradu. Dakle, mi to možemo primijetiti, možemo vidjeti da su to naši prijatelji, drugovi, rodbina, to čak može biti naše dijete. I ne trebamo da okrećemo glavu od toga. Da. Mi trebamo da budemo aktivni član društva i da kažemo ok, mi ćemo im pomoći, bit ćemo tu za vas i to ćemo mi uspjeti sa ovim projektom. Dakle, ovaj projekat počeo je sa idejom našeg koordinatora i glavnog predsjednika ovog udruženja, Nermina Alibašića, a ovaj projekat je organiziran od strane Studentskog vijeća Medicinskog fakulteta u Tuzli i Udruženja Paralel, koja je suborganizacija Bošnjačke zajednice kulture iz Sjeverne Amerike. Pored toga, mi imamo i naše suorganizatore koji su Medicinski fakultet u Tuzli, Univerzitet u Tuzli, Specijalna olimpijada Bosne i Hercegovine, zatim imamo Bosna i Hercegovina Futures Foundation i IEEE koji predstavlja Internacionalno udruženje elektrotehničkih naučnika. Mogu bismo kazati da je cilj svega ovoga zapravo uključivanje tih nekih marginaliziranih grupa u svakodnevne aktivnosti. To je onako neki prvobitni cilj. Projekat se realizira pod sloganom Budi drugačiji, pruži nam ruku. Koliko smo zaista spremni da pomognemo i da pružimo ruku drugom i drugačijem? Pa evo ovako, mi kao društvo relativno krenemo od sami sebe, studenata. Mi smo prvo krenuli tu kao prije 4 godine sami studenti su organizator. Zatim smo dobili veliku podršku američke organizacije podgrupe Paralel Preporod. Zatim mi tokom cijele godine kontinuirano pravimo niz manifestacija, ne samo od 23. do 26. Ta sama specijalna olimpijada. Također organiziramo niz radionica te javne tribine i konstantno ta djeca mogu da se druže, da se motivišu iz dana u dan. Također obilježavamo 21.3.2019. godine dan djece sa Downovim sindromom. Taj dan obilježavamo košarkašku utakmicu u kojoj će prisustvovati naši BH reprezentativci i poznati naš selektor Josip Pandža i svi ostali. Također, što se tiče same specijalne olimpijade, tu imamo znači, četiri sporta, 2 ekipna i 2 individualna. Na samom otvaranju 23.4. bit će otvorenje ceremonije, te zatim košarkaška utakmica. To je sve smišljeno tako što bi igrali se utakmica 5-5, troje djece sa poteškoćama i 2 zdrave djece i cilj jeste toga inkluzija djece sa poteškoćama kako se oni uopšte ne bi u ovom društvu i tokom cijele igre osjećali nešto da su drugačiji od ostalih. Tako je. Da. Tako je. Kako idu pripreme s obzirom evo 23. Može ovako kad kažemo zvuči da je daleko, ali zapravo vrlo je blizu. Ide li sve onako kako ste planirali? Ovaj projekat je počeo već prošle godine. Mi smo prvo odradili jedan healthy program 1. Mm-hmm. decembra. Taj healthy program podrazumijeva preglede sve djece koja će se takmičiti i koja
nemaju tu mogućnost da se takmiče na specijalnoj olimpijadi. U te preglede, ti pregledi obuhvataju dakle, stomatološke preglede, preglede očiju, preglede ušiju, kao i njihova motorička sposobnost, što oni sve to mogu da odrade. Ta ideja Healthy programa je došla kada se vidjelo na pravoj olimpijadi da neki takmičari, kao i njihovi timovi unutar, znači ne samo igrači, nego oni koji idu sa njima, nemaju neke sposobnosti, imaju neke poteškoće da se bave nečim što se tiče toga. Zatim, mi tokom čitave godine, pa sve do specijalne olimpijade, pravimo mnogobrojne radionice, kao i vježbe za djecu. U tim radionicama mi, dakle, sve pravimo stvari koje možemo i prodavati tokom specijalne olimpijade, da skupimo sav materijal potreban za implementaciju. Kao, na primjer, što prodajete? Koje predmete? Pa, mi prodajemo narukvice, ogrlice, sve ono što može zainteresirati narod. Čak koristimo mašinu da napravimo nešto novo. U boci stavimo, ofarbamo bocu, stavimo neki cvjetić što može zainteresovati nekoga da kupi, tako da podrži taj projekat. I ujedno vi od tog novca onda možete pokriti troškove koje tako je, tako je. Tako je. Inače, ovaj projekat zahtjeva veliku financijsku zahtijevanja. To je otprilike oko nekih 40.000 konvertnih maraka, pa i više. Zbog toga mi tražimo tu medijsku pozornost, jer javnost nije svjesna koliko je zaista taj projekat veliki. Zbog toga zahvaljujemo se našim ambasadorima. Jedan od ambasadora želio bi ovom prilikom da izvojim je naš BH atletičar Amel Tuka, Mirsad Bektić, MMA borac, Igor Emkić, te također mnogobrojne ličnosti. Također dobili smo veliku podršku velikih sportskih kolektiva u BH, što je fudbalski klub Željezničar, fudbalski klub Sloboda i omladinski košarkaški klub Sloboda i rukometni klub Lukavac, u kojima smo baš pozvani u subotu u 4 sata da budemo mi i naravno ta djeca, njihovi gosti tokom utakmice. Šta je sa nadležnim institucijama u Tuzli? Jeste li se njima obraćali za pomoć i podržavaju li oni ovaj projekat? Naravno, kao i svake godine mi se obratimo i vladi Tuzlanskog kantona kao i samoj opštini grada Tuzli. Tu su oni uvijek za nas, kako novčano, tako i da oni sami budu uključeni u ovaj projekat, da vide šta mi to radimo, kako mi to radimo, te da i oni sami mogu naći neko svoje rješenje da pomognu realizaciji ovoga projekta. Mi smo uspjeli da ove godine napravimo fundraising preko Facebooka, isto tako to imamo preko platforme City Deal, da svako unutar Bosne i Hercegovine ko nije u Tuzli može donira 5 maraka kupovanjem vouchera za ovaj projekat. Isto tako što je još interesantno, počeli smo da i prodajemo donatorske kartice od 0,5 km pa do 100 konvertibilnih maraka. Znači da svi možemo učestvovati u ovom projektu i pomoći onako kako možemo. Evo još samo za kraj da kažemo koliko učesnika će biti, jesu li tu učesnici samo iz Bosne i Hercegovine ili možda i šire i u koliko sportova će se oni natjecati? Pa mi očekujemo negdje oko 200 učesnika pa i više. Pozvani su svi otprilike Balkanski region, te zemlje i nama je uglavnom čast jer mi kao studenti, neumorni studenti, moram zaista to da pohvalim te volontere u kojima su studenti medicinskog fakulteta za tjelesni i zdravstveni odgoj neumorno iz dana u dan kontinuirano prave i doprinose novim idejama i zaista mi smo ponosni na to, kao što treba da bude i naš fakultet i kao grad Tuzla. Hvala vam mnogo za ovo gostovanje. Evo, dok smo mi razgovarali, naši gledalci su imali priliku da vide kako je to bilo prošle godine, a sudeći po pripremama i svemu ostalom, vjerojatno će ove godine to biti još puno bolje nego prethodnih godina. Hvala vama, sve najbolje.